Autorski projekat Andraša Urbana Čas anatomije po motivima dela Danila Kiša prva je predstava koju je u vreme vanrednog stanja postavilo online Srpsko narodno pozorište. Ljubitelji ove umetnosti moći će u narednom periodu da prate online još neke od predstava Srpskog narodnog pozorišta koje se odlučilo na ovaj potez kako bi u skladu sa svojim mogućnostima ovaj period učinilo građanima što prijatnijim. Repertoar će biti postavljen na sajtu i Facebook stranici pozorišta, a tu će biti postavljeni i linkovi za gledanje predstava. Pozorište, kako je saopšteno, zadržava pravo na izmenu repertoara kao i mogućnost repriziranja određenih predstava, a sve one će od trenutka postavljanja biti dostupne za gledanje 48 sati.